Javni konkursi za prijem lica iz građanstva u radni odnos u Vojsci Srbije u svojstvu podoficira i civilnih lica objavljeni su na web sajtovima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Na konkurs za podoficire mogu se javiti državljani Republike Srbije koji imaju četvorogodišnje srednje obrazovanje i nisu stariji od 35 godina, bez obzira da li su služili vojni rok sa oružjem. Izabrani kandidati će biti upućeni na kurs za podoficire u trajanju od 9 mjeseci, čijim uspješnim završetkom stiču uslov za unapređenje u čin vodnika i prijem u profesionalnu vojnu službu. O benefitima koje donosi angažman u Vojsci Srbije za našu televiziju govorili su iz novopazarske kasarne Rifat Burđević Tršo. Ja sam zastavnik Aleksandar Mojsilović na službi u Vojnoj pošti 2724 Novi Pazar. Čast je i zadovoljstvo biti pripadnik Vojske Srbije. Život i rad u dinamičnom okruženju i svakodnevnim izazovima predstavljaju za svakog mladog momka željnog dokazivanja, napredovanja u službi, izazov da bude pripadnik Vojske Srbije. Uslovi rada, mogućnost napredovanja, školovanja i usavršavanja u jedinici u kojoj radim i uopšte u Vojci Srbije su odlični. Stoga pozivam sve mlade momke i devojke da se prijave na konkurs koji je raspisao Ministarstvo odbrane i Vojske Srbije i da budu deo našeg kolektiva. Pored toga moram i da naglasim da je počev od januara meseca novčana primanja pripadnika Vojske Srbije u značajnoj meri povećanja, da su ta primanja, povećanje tih primanja najavljeno i u narednom periodu, tako da je situacija u odnosu na prethodne godine značajno poboljšana. Također želim i da naglasim da je u toku modernizacija velikog broja sistema, naoružanja i opreme kao i nabavka novih sistema, što će novim pripadnicima kao i nama koji radimo trenutno u vojsci doneti velike benefite, poboljšati i omogućiti lakši, brži, nesmetaniji rad na opšte dobro svih nas. Inače, konkurs za prijem profesionalnih vojnika u Vojsci Srbije otvoren je tokom čitave kalendarske godine. Bliže uslove konkursa možete saznati na sajtu Ministarstva odbrane, kod nas u kasarni Rifat Burđević Trš u Novom Pazaru ili u regionalnom centru Ministarstva odbrane Novi Pazar. Stoga još jednom pozivam sve sposobne, odvažne, mlade i hrabre ljude da, koji su nisu stari od 30 godina javena u nadležne ustanove radi dobijanja preciznih podataka. Ja sam Draško Radašinović, desetar, na službi sam u Vojsci Srbije od 1. jula 2009. godine. U Vojsci Srbije postoje razni vidovi napretka, odnosno ličnog usavršavanja, putem kurseva, putem škole za podoficire gde se tiče stalni radni odnos, može se da se reši ovaj egzistencijalno pitanje, kao i ovaj kupovina stana po nižim cenama. U toku je i modernizacija borbene i ratne tehnike i uvođenje u upotrebu novih sistema. To bi trebalo da bude izazov za ovaj mlade naraštaje. Ovim putem pozivam sve zdrave, sposobne, mlade ljude, mlađe od 30 godina, da se prijave na kurs, da postanu deo nas i deo Vojske Srbije.